أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستولى مدى الإحساء سيرهم الله فوق صنيك محمد صلى الله عليه وسلم. إذا لسنا u teškim godinama, kad je u pitanju islam, kad su u pitanju sljedbenici Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Mušici Mekke otišli su do stanovnika Medine, odnosno do Jevreja koji su živjeli u Medini, jer su znali da su Jevreji sljedbenici knjige. A što znači sljedbenici knjige? Da im je došla knjiga od Boga. I kažu, pošto Muhammed tvrdi da je njemu dolazi knjiga od Boga, hajde dođemo kod Jevreja da nam oni kažu šta da pitamo Muhammeda, kako da proverimo Muhammeda, jer stvarno on pravi poslanik ili nije. I kažu, došli su kod Jevreja i Jevreji im rekli, pitajte Muhammeda o tri pitanja. Ako vam odgovori na tri pitanja, onda je Boži poslanik. Ako vam ne odgovori na ta tri pitanja, onda izmišlja i nije Boži poslanik. I koja su tri pitanja? Kaže, pitajte ga šta je bilo sa momcima koji su otišli u pećinu da se sačuvaju, da spase svoju vjeru. Pitajte ga o duši i pitajte ga o Zulkarnejnu. Tri pitanja. To ko vam odgovori, znači poslanike. Došli su mušici Mekke kod Allahovog poslanika i kažu, o Muhammede, ti tvrdiš da si poslanik. E hajde, ako si poslanik, odgovori nam na ova tri pitanja. Kaže Allahov poslanik, sutra ću vam odgovoriti. Pošto nema znanja, dok Allah spontane pošalje znanje, dok Allah spontane ne spusti objavu. Kaže, sutra ću vam odgovoriti. Prošlo je sutra, dolaze ponovo, Allahov poslanik, gdje si? Kaže, sutra, sutra, sutra. I kaže, odužilo se nekoliko dana. Nije im Allahov poslanik odgovorio. Nakon toga dolazi Džibril i kaže Allahov poslanik, a zašto nema objave? Zašto ne stiže? Pa mu Allah spontane kaže, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ. Nemoj nikad više da kažeš za nešto sutra ću, nego reci إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ, nego Allah hoće, odnosno inša Allah, da Allah bude htio to da uradi. Znači, nemoj sam da preduzimaš nijedan korak, sutra ću vam kazati, nego sve moraš da se vratiš na Allaha subhanahu wa ta'ala, da sve, iako si poslanik, ne zaboravi da ne moš ništa bez Allahove spontane snage i moći. Zaboravio si da kažeš inša Allah, sutra ću vam kazati. I čovjek ovo inša Allah kad kaže, u šerijatu ima velike, što kažu, propise vezano za ovo inša Allah. Kad čovjek zakune, primjer radi, zakune si i kaže inša Allah, i ako se zakune pogrešno, ne mora da se otkupi. Jer je rekao inša Allah. E sad ako ne kaže inša Allah, kada drugačiji su propisi, zato ništa te ne košta, da sve što hoćeš i sve što uradiš povežeš sa Allahovom svojom tada voljom. Ako Allah bude htio, bit će tako i tako. Ako Allah ne bude htio, ja ne mogu ništa bez Allahove svojom tada volje i bez Allahove snage. Onda stiže Džibril i stiže sura Kehf, cjelokupna sura Kehf, koja podrobno pojašnjava. Ne samo trenutak što kažu da im pojasni rečenicu dvije, nego sve te stvari podrobno pojašnjava. Posebno ovi koji su sakrili u pećinu, pojašnjava koji je broj bio, pojašnjava kako su pobegli, šta su rekli, kako je tekao cjelokupni taj slučaj. Nakon toga kaže, pitajte o duši. Kuli ruhu min emri rabbi. Reci, duše od moga gospodara. Ne zna o njoj niko mnogo, samo moj gospodar. Znači, o duši nema mnogo da se priča. Ne znaju ljudi o tome šta je i kako je. I onda pitajte o Zulkarnejnu, i podrobno pojašnjava Allahov poslanik, odnosno uzvišenja Allah s.w.t. Znači, detaljno pojašnjava o Zulkarnejnu u suri Kehf. Dolazi drugi mušrik od Allahov poslanika, uzeo, nosi kost u ruku i smrskanu kost, staru kost od nekog insana našao, i kaže, o Muhammede, kako ti to zamišljaš da će ovo Allah da ti oživi? Vidiš, ja sam to pretvorio u prah, kako će to Allah da vrati? Pa mu Allahov poslanik kaže, tako mi Allaha oživeće, odnosno proživeće Allah s.w.t. tu kost i toga vlasnika te kosti, a tebe će baciti u džehennem. A tebe će baciti u džehennem. I dolazi treća skupina. Kaže, o Muhammed, hajde se dogovorimo. Hajde da nađemo zajednički jezik. Dosta je bilo više ovako. Kaže, šta je prijedlog? Kaže, hajde ti jedne godine da obožavaš naše kipove, a mi ćemo sljedeće godine da obožavamo Allaha. I da napravimo zajedno i ti nama i mi tebi uslugu. Pa uzvišenja Allah kaže, odnosno objavljuje suru, kafirun, reci,
o kafiri, o mušici, vi nećete obožavati ono što ja obožavam, niti ću ja obožavati ono što vi obožavate. Lekum dinu kum voli jedin. Vama vaša vjera, meni moja vjera. Nema tu kompromisa oko kufra, oko širka. Tu nema kompromisa. Ne možemo da se dogovaramo oko toga. Morate da ostavite obožavanje kipova da bi mogli da počnemo, što kažu, da pričamo bilo šta. Mušnici se naljutili. Ne mogu više ništa da urade. I Ebu Džehl pokreće bojkot, sveopšti bojkot protiv muslimana. Skuplju se sva plemena, ne samo protiv muslimana, nego protiv Muhammedovog plemena na prvom mjestu. Protiv Ebu Taliba i svih onih koji podržavaju Ebu Taliba. Ebu Talib još nije musliman, odnosno nikad ni bio nije, ali kažem, nije primio islam, ali bojkot je protiv njegovog plemena za to što neće da pusti da se kurtelišu Muhammeda tako na njihov tahmin. I kaže, pišu jedan proglas i kače ga u Kabu. Taj proglas glasi da mora da bude sveopšti bojkot protiv Ebu Talibovog plemena, protiv sledbenika Muhammedovih sallallahu alejhi ve sellem. Ne smije da se s njima trguje, ne smije da im se pomaže, ne smije od njih da se ženi, ne smije da se, što kažu, njihovi udaju i tako dalje. Sve to u svakom pogledu potpuni bojkot protiv muslimana. Počinje 7. godine i traje 3 godine. Muslimani su bili primorani da se izoluju na jedno parče zemlje koje je bilo Ebu Talibova. Tu su pretrpeli teške 3 godine. Kaže, djeca su gladno umirala, žene su, što kažu, ostajale bez mlijeka, nisu mogli da doje djecu, pa bi ta djeca umirala, čuo se vrisak, čula se piska za pomaganje, ali niko nije smeo sa njima da ima kontakt. Dolazili su neki tajno noću, pa bi donosili pomalo hrane. Međutim, kaže, mušrički konjenici su kružili oko toga posjeda koji je bio Ebu Talibov i ko bi god krenuo bilo šta da krijumčari kad je u pitanju hrana prema njima, kaže, bilo bi spriječeno. Po nešto bi slučajno došlo. Hatidža je tu uspjela, što kažu, dosta da pomogne jer je imala veliki novac, veliki imetak, pa je pokušavala, što kažu, da kupuje malo krijući, malo vamo, malo ljudi, kad imaš imetak, opet se nađe neki vid trgovine. Sve dok trojica mušrika, odnosno, hvalite, petorica mušrika, pazite, mušrici, ali bili pravedni, nisu odlučili da prekinu ovaj bojkot. Jedan od njih je bio Hišam ibn Amr. On je bio i početnik da se prekine ovaj zulumčarski dogovor, ovaj zulumčarski, znači, korak koji su učinili prema muslimanima. Otišao je kod čoveka koji se zvao Zuhejr. I kaže, o Zuhejr, pa ti si pametan čovjek, ti si razbori čovjek, ti si čovjek koji upravlja, što kažu, posjedima i posjedima, zemljom i zemljom, ljudima i ljudima. Kako si dozvolio da propadne naš narod, da ovako izoluju Muhammedovu porodicu, Ebu Talibovu porodicu i da se na ovakav način ljudi maltretiraju i ubijaju? Kaže, pa šta mi predlažeš? Predlažem, kaže, da poništim ovaj ugovor, ovaj proglas. Kaže, samo nas dvojice, jel? Kaže, nas dvojice, ne mora dvojice, kaže, nađi još jednoga. Pa otišao kod Mut'ima bin Adija. Taj Mut'im bin Adi, on će kasnije zaštititi Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, čućete kasnije kad se bude vraćao Allahov poslanik iz Taifa. A nikad nije primio islam taj Mut'im bin Adi. Ali, kaže, opet bio pametan, razborit čovjek, bio dobar čovjek. Kažu, ti išli kod njega. I kažu, mu Mut'ime, pa si li ti dozvolio tako i tako da se dogodi sa našim narodom? Kurejšijsko pleme, tako se muči. Mi gledamo, ništa ne poduzimamo. Kaže, pa šta vam je prijedlog? Kaže, da poništimo to. Kaže, nazva trojica samo. Kaže, našto ti, kaže, ne može, nađi ti još jednoga. Pa su otišli kod trećeg, pa su otišli kod četvrtog, našli njih petoricu. Kaže, kad su se okupili njih petorica, sutra dan oko Kabe, i tu stoji Ebu Džehl, tu stoji cijela ekipa, usred ovaj Hišam. I kaže, o ljudi, ja vidim da ovo treba da se poništi. Ovaj proglas. Ovo je zulum koji činite ljudima. Kaže on, šta ćeš ti, ko si ti da se ti buniš? Šta imaš ti s tim? Cijela Mekka je to odlučila. Niko drugi se nije našao da se buni, ti jedini. Kaže, ustaje mu tim. Kaže, i ja se slažem tim. Ovo da poništite hitno. Ovo nećemo da prihvatimo. Od danas mi se ne praktikujemo ovo. Kaže, šta ćeš ti, ti hoćeš ti jedan, ti ni... Kaže, ustaje treći, ustaje četvrti, ustaje peti. I kaže, Ebu Džehl, gledaj. Kaže, ovo ste skovali preko noći.
Ovo ste skovali preko noći. Pazite, ovaj Ebu Džehl, inače, da se nije zainjatio, nije on bio glup čovjek. Njega su zvali Ebul Hikem, prije Islama, prije pojave Muhammeda s.a.v. Ebul Hikem, znači otac mudrosti, bio mudar. Ali, kaže, on se zainjatio i iz injata se borio protiv Muhammeda i njegovog plemena. Govorio je, kaže, uvijek smo se takmičili naše pleme i Muhammedovo pleme, iako su isti narod, ista ime loza, ali se razgranalo malo pleme. I kaže, uvijek smo se takmičili. Kad bi god oni nešto, kaže, uradili, mi bi uradili. Kad bi god oni nešto uradili, mi bi stigli. Kaže, sad su rekli da imaju poslanika, otkud nama poslanik, ne smijemo da ga priznamo. Oni poslanika, mi nemamo poslanika, ne smijemo da priznamo da je poslanik. Nego ćemo se boriti protiv njega. E, kaže, to je to što je izazvalo kod njega inat i što je krenuo da se bori nakon znači pojave Allahovog poslanika. Kaže, ulaze u Kabu, da uzmu taj proglas, da vide šta je to, da ga pocijepaju, da ga unište, i ulazi ta jedna skupina tih mušrika glavni, traže proglas, nema ga, traže proglas, nema ga. Kaže, crvi ga pojeli, samo ostao početak koji je glasio Bismikallahumme, u tvoje ime Allahu. Pazite, mušrici, kaže, i oni, zato zovu mušrici, nisu oni u smislu da ne obožavaju Allaha nikako. To smo pričali prošlo, da se sjećate. Nego šta su oni? Kaže, čas obožavaju Allaha, čas obožavaju kipove. Čas uzeli kipove da i približe Allahu subhanahu wa ta'ala. U Kur'anu direktno stoji da su govorili za kipove: ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mi kipove ne obožavamo ni za što drugo, nego da nas primaknu Allahu subhanahu wa ta'ala. I kaže, sve su crvi pojeli taj proglas. Jedino što je ostalo, ostalo je da piše u tvoje ime Allahu. To nije, i kaže, kad su vidjeli opet ovo, mišli, kori je ovo uradio, šta je bilo, ali opet i njat im nije dao. Nakon toga, još dok je bio u toj opsadi, Ebu Talib se razboleo. Amidža Allahov poslanika se razboleo. Nakon te opsade nije prošlo malo, Ebu Talib je napustio ovaj svijet. Dok je ležao na smrtnoj postelji, veliko iskušenje za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, veliko iskušenje za muslimane, zbog čega? Zato što im je on bio u toj situaciji zaštita, u toj situaciji im bio veliki oslonac, nije dao da niko fizički nasrne na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, borio se, nije dao da ga ubiju, ne može da ga ubijete, ubijete njega, ubiti će svi a nas, mi ne puštamo da ga ubijete, svi ćemo izginuti, njega ne damo i tako dalje. I kaže, veliki oslonac bio za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, kad se razboleo, otišao Allahov poslanik kod njega i kaže, o Amidža moj, reci la ilaha illallah. Pa on gleda, ne zna šta će. Kaže, o Muhammede, ne mogu da mijenjam sad vjeru. Pazite, ne mogu da mijenjam. Sve sam te vrijeme pomagao i dalje je mušrik, subhanallah, bio. Nije htio da prihvati. Kaže, ne dolikuje meni da promijenim vjeru na kojoj je bio moj otac Abdul Muttalib. Ne dolikuje meni da promijenim vjeru. Pa mu kaže Muhammed sa sve, o Amidža moj, reci la ilaha illallah, spasit ćete to na sudnjem danu, bit ću ti zagovaraš na sudnjem danu, reci la ilaha illallah. Kaže, pa nije htio, a kaže, došli mušrici isto tu oko njega, Ebu Džehl, cijela ekipa, i oni dobacuju s druge strane. Kaže, bel ala millati Abdul Muttalib, ne umri na vjeri na koje je bio Abdul Muttalib. Kaže, ponovo Muhammed, o Amidža moj, reci la ilaha illallah. Kaže, bel ala millati Abdul Muttalib. Umrijeću, kaže, ko što je bio moj otac Abdul Muttalib, i ne prihvati islam. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Talib će biti čovjek koji će se najmanje mučiti u džehennemu. Pazite ovo. Najmanje će se mučiti u džehennemu. Kaže, bit će do članaka samo u džehennemu. A kaže, ključat će mu mozak od toga. Pazite koliko je to. Malo u džehennemu, a mozak ključa. A šta mislite vi što su mnogo u džehennemu? Molim Allah s.w.t. da nas sačuva. Da, što kažu, ne vidimo ga, kamo li što drugo. Koliko je iskušenje ili koliki je problem džehennem. Nakon toga kaže Allahov poslanik, a da mu nisam bio ja i da nije stao u odbranu moju i odbranu sledbenika Islama, kaže, bio bi fi darkil esfeli minan nar. Bio bi na najdubljem stupnju džehennema, ko će biti munafici normalno i sa njima zajedno i mušrici tako dalje. Ne prođe malo vremena nakon toga, kaže, samo 2 mjeseca. Još jedan veliki udarac za Allahov poslanika, jedno veliko iskušenje za Allahov poslanika, na bolji svijet je preselila i njegova žena Hatidža. Žena koja mu je rodila djecu, žena koja je prva primila islam, žena koja je
sve što je imala uložila na Allahovom putu, žena koju je uzvišeni Allah preko meleka Džibrila poselamio. Pazite, preko meleka Džibrila poselamio. Dolazi melek Džibril i kaže: Olo poslaniče, poselami Hatidžu od Allaha subhanahu wa ta'ala i reci joj da će imat posebnu kuću na onome svijetu i poseban dvorac na onome svijetu za to što je uložila, za to što je učinila, za to što je doprinijela, jer smo rekli, bila je poput čovjeka. Pa Allahov poslanik do kraja života nije prestao da je spominje i da spominje koliko je hajra i dobra učinila, pa smo i to spomenuli, da je čak Aisha nakon smrti Hatidžine dugo i dugo vremena, kaže, bila sam ljubomorna na onu staru, cijel vijek, kaže, moj Allahov poslanik nije prestao da je spominje. Iako je ona preselila, otišli sve to, kaže, opet je Allahov poslanik spominjao da mu Allah nije dao bolju od nje i da nije imao bolju ženu od nje. Teška situacija, težak udarac za Muhammeda sa sve, dva glavna oslonca koja je imao, trenutno je izgubio. A sutra, ko Bog da inšala, nastavljamo. Salamu alaikum, dobro kada.